Start sezone na Srpsko-ligaškom istoku zakazan je za 10. avgust. Ćuprijska Morava takmičenje u okviru Srpske lige započinje istog dana, u subotu na domaćem terenu, protiv ekipe Brzog Broda. Utakmica počinje u 17:30. Fudbaleri Morave se uveliko pripremaju za predstojeće takmičenje u grupi istog trećeg ranga srpskog fudbala. Ekipa je u svoje redove već dovela nekoliko iskusnih pojačanja, a prema rečima trenera Dejana Popovića, cilj je da se ove sezone stabilizuje klub i ostane u istoj ligi. Pojačanja su pre svega na golu. Golman koji je izneo tu zonu zapad otišao je u Kinu da bude trener golmana. Doveli smo Vladana Simića iz Jošanice. Bio je u Srpskoj ligi zapad proglašen 2 godine za redom kao najbolji golman. Branio je i u Brodarcu ligu šampiona kad su Brodarac u mladinci bili u ligi šampiona. Doveli smo Brunčevića isto iz Radničkog Svilajnca. Inače, on je dečko rodom iz Novog Pazara. Tu su bonusi Aleksandar Todorović iz Smederevske Palanke, tu je Čupić došao iz Jagodine baš pre dan dva, tako da to je to nešto što Šapić iz Mihajlovca, da ne zaboravim nekog sad nabrajam, ali eto, to je što se kaže nešto uže ko što je pojačalo znači ekipu tokom ove sezone. Čak 5 klubova u Srpskoj ligi istog su iz Pomoravskog okruga, a uprava Morave očekuje da će publika kao 12. igrač podržati klub tokom čitavog prvenstva. Pa naša očekivanja su da ostanemo ove godine i dalje u Srpskoj ligi, da što se kaže se ne obrukamo i da budemo u nekom srednjem delu tabele. Što se tiče ekipa, jeste ovde, su već dugo tu i Borac iz Paraćina, Jedinstvo, Radnički, Jagodina, pa smo se i mi sad pridružili tim pomoranskim ekipama, ali ima i dobrih ekipa kao što su Radnički Pirot, Vranje, imamo dole, odnosno gore Prahovo i još mnogo dobrih ekipa koji će sigurno boriti gore za viši rang, ali naravno bit će borba iz opstanak gde se nadam da mi nećemo biti tu. U drugom kolu koje se igra u subotu 17. augusta Morava će gostovati u Jagodini.